Kao što rekoh ranije, ako radnju filma gledamo u grubo, djeluje vjerno, no čim zaista počnete gledati film, BUM! Gdje je ostatak naslova? I da, ako potražite ovaj film na nekim ćete ga stranicama naći navedenog kao The Fall of House Usher, no kada je tek stigao u kina, film je nosio ovaj naslov. Osim naslova, imamo okršaj s još jednim imenom. U pripovjedci, naravno, pripovjedač ne treba imati ime. Poe je vješto pisao priče, tako da čitatelji nikad nisu patili za imenima glavnih likova. Ali u filmu tako ne može, te stoga glavni lik nosi ime Philip Winthrop. Samo da se tu kratko ubacim. Do sada smo Rodrikovu sestru zvale Madelina, jer je u prijevodu koji smo čitali ona tako nazvana. Na taj smo način do sada nazivale i filmsku gospođicu Usher, ali s obzirom da je riječ o filmu i možete stoga čuti englesku verziju njenog imena, u ostatku ovog videa filmsku ćemo verziju oslovljavati engleskim imenom. Uglavnom, to što sada glavni lik ima ime, nije minus za adaptaciju. Ali ono što je minus, i to divovski, je činjenica da u adaptaciji Philip nije Rodrikov prijatelj, čak ga i ne poznaje, ali zato zna Madeline, zaljubljen je u nju i dolazi u kuću Usher kako bi ju uzeo sa sobom da se vjenčaju. Samim time, Philip ne pozna taj kraj, ne zna za Ushere i očito nije Rodrikov prijatelj iz djetinjstva. Male sitnice na izgled, no u pripovjetci i u tim segmentima se krila jezovitost, jer pripovjedač često napominje da zna Rodrika od malena, ali da zapravo ne poznaje svojeg prijatelja. Ima scena kada pripovjedač i Rodrik polože Madelinu u lijes i kada tek u tom trenutku pripovjedač shvati da njegov prijatelj iz djetinjstva ima sestru blizanku. Mislim, nas dvije smo blizanke i nemamo prijatelje koji to ne znaju. Poe kroz te fine detalje gradio mističnost, a film je taj koncept odbacio. I da, imaju u filmu mističnosti kao što sam ranije rekla, no gubi se osjećaj jeze koji se iščitava između redaka u pripovjedci. Još jedna velika promjena je ta da Madeline i Rodrik nisu više blizanci, jer ako je ljubavni interes mora isto biti i djeva u nevolji, zar ne? Osim toga odbacuje se ideja da se Usheri međusobno vjenčavaju, te se time miči ona fascinantna interpretacija koju smo spomenuli. Ipak, u filmu se daje drugi uzrok bolesti, koji u sklopu svih promjena i nije loš. Te bih čak rekla da dočarava ponovno po ovo književno stvaralaštvo. Once this land was fertile. Farms abounded. Earth yielded her riches at harvest time. There were trees and plant life, flowers, fields of grain. There was great beauty here. At that time, this water was clear and fresh. Swans glided upon its crystal surface. Animals came to its bank, trustingly, to drink. But this was long before my time. And then something crept across the land and blighted it. The trees lost their foliage. The flowers languished and died. Shrubs grew brown and shriveled. The grain fields perished. And the lakes and ponds became black and stagnant. And the land withered as before a plague. Plague? Yes, Mr. Winthrop. A plague of evil. Kuća je u filmu usko povezana s obitelji kao i u pripovjetci. No u adaptaciji Rodrik objašnjava da su Usheri bolest čovječanstva. Anthony Usher, thief, usurer, merchant of flesh. Bernard Usher, swindler, forger, jewel thief, drug addict. Francis Usher, professional assassin. Vivian Usher, blackmailer, harlot, murderess. She died in the madhouse. Captain David Usher, smuggler, slave trader, mass murderer.
Javlja se opreka koja je bila prisutna u Crnom mačku i u Gavranu. Rodrik tvrdi da je obitelj zla, da tu krv Madeline i on nose u svojim venama, te Filipove molbe da se vjenča za njegovu sestru i da imaju djecu, Rodrika ispunjavaju jezom, dok Filip smatra da je Rodrik lud i zlo o kojem govori, ako i postoji, sigurno se ne može naslijediti, barem ga Madeline nema. Cannot take my sister out of this house. If she were to wed and bear children, the usher evil would spread a new malignant cancer. You are mad. I will not listen to you. Yes, you will. No, I will not! I'll tell you what's evil in this house, sir. You! I will not let your sickened fancies destroy Madeline's life! Ako gledamo ovaj segment kao tematiku kojom se Po inače bavio, bravo za film, ali adaptacijski je minus jer baš u ovoj pripovjeci Po ne daje takve opreke. Slažem se, a ponovno se sve vrti oko glupe promjene da se Filip i Madeline vole, jer time što Rodrik odbija prihvatiti njihovu vezu, odmah je negativno ocrtan. I da, u filmu to ima smisla, no poanta je da se u pripovjetci odmah prelazi na srž problema, a to je Rodrik koji vjeruje da je bolestan. I to je to, on nije negativac. Iako je uzrok cijela nesreće i smrti na kraju. On je izbezumljen, paranoičan i bolestan čovjek. A ako se čita djelo kroz interpretaciju da se on bori protiv obiteljske tradicije, može ga se gledati kao nekog tragičnog junaka. Ako su u filmu željeli ostaviti tu ideju o zlu u obitelji Usher, bilo bi daleko fascinantnije i vjernije pripovjetci da je fokus stavljen na Rodrika koji je uvjeren u to zlo, te gledati njegov pad kada svjesno zatvori sestru u lijes. Bio bi to psihološki thriller s elementima strave. Ali ne, rađe ćemo u fokus staviti ovo dvoje, gospodina i gospođu Dosadnjaković. Dobro, bez obzira na dijelove s Madeline i Filipom, gledati Vincenta Pricea u ulozi Rodrika je čista zabava i uživancija. I da, ima smiješnih scena s njime, mislim, samo pogledajte ovo lice. Ali njegova motivacija i čvrsto uvjerenje u zlo u obitelji je ono što je zanimljivo i stravično. On ovdje ciljano zatvara Madeline u lijes i time ju osuđuje na polaku i bolnu smrt, što tehnički prikazuje da je možda imao pravo u vezi o obitelji Usher. Toliko je uvjeren u zlu krv da je spreman ubiti vlastitu sestru kako bi ju spriječio da se vjenča i nastavi krug nasilja.